It is what I know. Ja jsem to za ně napísal. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala Rasulul Kareem Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in thumma amma ba'd. U četvrte godine po Hidži Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa ashabima je krenuo u pohod zvani Zatu Riqa'. Zatu Riqa' je naziv došao po tome što su ashabi zbog težine puta kada su im se iskidale vezice i odjeća podarala vezali su oko nogu krpice da bi se zaštitili od sunčeve toplote, od toplote zemlje, od kamenjara i tako dalje. Pa je bitka nazvana Zatu Riqa. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tom prilikom krenuo na plemena Muharib i Thalebe. U Medini ostavio Ebu Zera al-Zifarija. Iako oko ove bitke postoji razilaženja da li se desila prije ili poslije Hajbera. Ali poznatije je u Siriji, odnosno u slinku sa sebe grafiji, da se desila prije Hajbera. Susrela se oba dvije vojske. Dakle, vojska muslimana i vojska plemena Benu Muharib i Benu Thalebe. Međutim, oba dvije strane su osjetile strah od one druge. I tu je bila prva prilika da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem klanjao salatul hauf. Namazu? Strah. Ko će nam reći kako se klanja namazu strah? Pa dignite ruke, nalaz. Reci. Upisan u Kur'an. Prvo jedan saf padne na sežda, drugi saf ostane da stoji. Oni pazi, okrenu se prema protivničkoj liniji. Onda kada ostane na drugi ide saf na sežda. Sekundu. Ovdje je spomenuto više oblika. Jedan od tih je da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa polovinom klanjao dva rekiata, a onda sa drugom polovinom druga dva rekiata. Međutim, ono što je poznatije u fikhu, jeste da se klanja četvr rekiat namaz dva rekiata. Pa, predvodi se jedan rekiat, odnosno imam predvodi jedan rekiat sa jednom grupom, jednom polovinom. I kada se digne, imam ponovo na qiyam, one odu i u potpuno drugi rekiat. Odu i potpuno drugi rekiat. A oni koji još nisu klanjali dođu i klanjaju koji rekiat? Sebi prvi, a imamu je drugi. Kad imam preda selam, one ustanu i do kraja će, odnosno, dovrše još jedan rekiat. Džabir ibn Abdullah pripovijeda tom prilikom. Kaže, jahao sam devu veoma, veoma slab. Kad svi moji su prijatelji otišli. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Džabire, šta je tebi? Kaže, deva mi je slaba, ne može, ne mogu da sustignem prijatelje. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem potrljao je, pomilovao dakle devu i pojurla je. Zatim kaže, sustigao sam sve svoje prijatelje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, Džabire, hoćeš mi prodati ovu devu? Kaže, hoće Boži poslaniče. Koliko daješ, kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dirhem. Jedan srebrenjak ste da. Kaže, ne može Boži poslanič, kaže, dva, tri, tako dalje. Svog nije da si gleda cijenu ukije. Dakle, vrijednost ukije. Kaže, dogovorili smo se. Ali kada je završi bitku? Nakon završene bitke, Džabir je doveo devu kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa su rekli Boži poslanič jednog Džabira, doveo je devu. Kaže, zovite ga. Džabir, šta hoćeš kada doveo sam ti Boži poslanič devu? Zato što sam ti prodao. Kaže, Bilal, ustane, dadne mu ukiju i vrati mu njegovu devu. Vrati mu njegovu devu. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je dao, ne znam kolika je mjera ukije. Reč. Šta je ukija to? Mjera, ne znam koliko je to vrijednost. Kaže, dadni mu i cijenu i šta? I devu. Sallallahu alaihi ve sellem. Normalno, nema sumnje da je Muhammed sallallahu alaihi ve sellem bio veoma, veoma plemenit. Treća bitka na Bedru. Ili posljednja bitka na Bedru. Četvrte godine u mjesecu Šabanu, ovo je bila 19. bitka.
4 godine u mjestu Šabanu. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo na Bedr. Zato što je čuo da se Kurejši spremaju kao na pohod. Reci. Halal možeš ponoviti 4. 4. godine po Hidži u mjestu Šabanu. Dok je s druge strane, kaže Ebu Sufjan, poveo svoju vojsku. Međutim, nadamak Asfana, ili kako njegov kaže Asfan, Ebu Sufjan se predomislio, kaže vojci, što se mene tiče, ja se kaže vrati, ja ratovat neću. Kaže, pa se vi vratite sa mnom, tako se vratili. I kaže, nije došlo do kakve borbe. Pohod Deumetul Džendel. Pohod Deumetul Džendel. Pohod se desi u 5. godini po Hidži. Ali, kao i u velikom broju dakle, pohoda, nije došlo ni do kakve bitke, nego se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vratio sa sahabima u Mediju. Neki sinoć pitali kada se desila bitka na Bedru. Bitka na Bedru desila se 2. godine po Hidži. Uhud se desio 3. godine po Hidži. Zatim dolazi jedan od velikih bitaka. To je bitka na Hendeku. Je li bitka? Kako se zove? Ahzab. Ahzab. Dakle, saveznici. Razlog je bio taj što su glavešine od Jevreja ustali protiv Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Selam ibn Ebi Huqayq i Huyay ibn Ahtab. Ustali su, odnosno digli su svoje Jevreje, svoje pristaše protiv Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Otišli su do Kurejšija, hvaleći im vjeru Kurejšijama. Približili su, odnosno, kako bi rekli kod nas, ulizivali su se, nagovarajući da napadnu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i ashabe. Kurejšije su ih pitale šta smo mi, jesmo bolji od Muhammeda i naša vjera, od njega i njegove vjere. Kažu, jeste, vi ste bolji od njega i od njegove vjere. Dakle, Jevreji koji su imali knjigu, koji su znali za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nikada nisu priznali istine pa ni tada. Mogu su prošut, mogu su bilo šta drugo reći, ali su prihvatili da paganstvo bude bolje od islama. Zato je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, zar ne vidiš one kojima je data knjiga, vjeruju u taguta i govore onima koji vjeruju, odnosno onima koji ne vjeruju, da su bolje upućeni od onih koji vjeruju. To su oni koji Allah prokleo, ako ga Allah prokle, nikada mu pomagača nećeš naći. Zatim su otišli do plemena Gatafan, također spotičujući njih u borbu protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i ashaba. Tako da se skupilo oko 10.000 ratnika iz Kurejšija pod vodstvom Ebu Sufjana, iz Gatafana pod vodstvom Ujejne ibn Hisna, zatim Benu Feraze, dakle plemena Benu Feraze, zatim Benu Murre i pleme Ešđa. I normalno, Jevreji. Kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo, nije mu lahko pala ta stvar. To jest, da se pripremilo 10.000 saveznika jer su krenuli na Medinu. Zašto? Ko je živio u Medinu? Žene i djeca. Jer kada se bitka desi na doma grada, kada se desi van grada, na otvornom polju, u brdima, u šumama itd. Ko gine? Ginu muškarci. Zašto jesu stvoreni? Ali kada se približi rat gradu, onda postaje bela, odnosno postaje veće opterećenje gdje će se sakriti, gdje će izbrinuti itd. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem iznio problem pred ashabe, pa je Selman el Farsi rekao, Boži poslaniče, mogu ti preporučiti nešto? Lapsnik sam se reče, reci, kaže, šta? Mi u svojim ratovima, dakle u Perziji, kopali bismo jarke oko gradova. Tako da bi, šta, spriječili neprijatelja da uđe u grad. Nego bilo bi, dakle, bacanje strijela i tako dalje, ali ne bi ne mogli prići grada. Pa imam se sve naredio da se kopa Hendek.
Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je prvi krenuo da radi. Zašto? Da je spotakao i ostale ashabe. Tako da svi ashabi, vjernici, nisu odbijali, nisu izbjegavali da kopaju hendek. Ako bi neko od njih imao nekakvu potrebu, rekao bi Boži poslaniče, dozvoli mi da odim da završim svoju potrebu, pa se vrati. I oni bi se svako vraćao. Dok su munafici, šta? Izlačili se bez traženja izvina da Allahovog poslanika. Zato je pokuđeno jednom međlisu, bez obzira, ako se radi kod nekog domaćina, ne mora to biti ders pred učenim čovjekom i tako dalje, da se domaćina traži izvun. A ne da se ustane štura. Ne valja, ružno je. Zašto? Isto kao što na selima imaju običaje pojedinci. Sjedi se zasufru, sjedi čovjek sa hanumom, s djecom i tako dalje. Puf, utmara neko u kuću. Ružan osjećaj. Ružan osjećaj. Kao što jedan čovjek priča, kad ja sam se došao s posla i ja sam sa ženom iz ljeta. Otvara nas balkonska vrata, a dolje smo pri zemlji. Kao da sad gledam, umro je prošla hefti taj čovjek. Kaže, ja sam se sa Sabirom ispričao i Mika je priča tam vam. Ja kad je ovakav slučaj okrenem glavu prema polju, kaže, jedna žena uzela storiva gleda. Komšinca. Kaže, vela, hale, kaže, šta ti sad ti ja tu radiš? Ništa, kaže, dobro sam ja došla. Kaže, još veći velak i sve čuvao šta sam pričao ženi. Dobro, tokom dana, njemu se desilo svašta na Bosnu, njoj koću, razmijenio informacije ko čovjek i žena. A ona je sve čula, čitao priču, čula. Dakle, ružan običaj kod našeg naroda. Isto tako i kad završi sjelo, kad želi neko da izađe, reda radi, ništa nije teško reći, mogu li ja izađi, mogu dobiti tvoj izun, ja bi išao i tako dalje. Allah subhanahu wa ta'ala hvalić vjernik kaže, vjernici su oni koji vjeruju Allaha i njegovog poslanika, iako su sa njim na jednoj stvari, neće otići sve dok ne zatraži od njega izuna. U toku kopanja hendeka desile se određene mudžize, određene stvari, za koje Ibn Hišam dok je ovdje pisao kaže, dok sam ih pisao i dok sam ih prenosio od prenoslaca, kaže, to mi je samo povećavalo ubjeđenje da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik. I takav je vjernik. Kada vjeruješ, svjestan si činjenice da nema drugog božanstva osim Allaha subhanahu wa ta'ala koji zaslužuje ibadet u istinu, i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik. Ali kad čuješ neke stvari, to ti poveća iman. Srce ti kao raste, koža se ježi, kosa se na glavi digne i tako dalje. Drago čovjeku što čuje takve dokaze. Između ostalog, Džabir ibn Abdullah kaže, dok sam kopao hendek, pojavila se velika stijena. Nisam joj, kaže, mogu ništa. Nisam joj mogu ništa. Pa je lampu sam se ne primijetio da ne mogu. Uzeo je, kaže, koja se kaže kramp. Znate šta je krampa? Uzeo je kramp i udario je po njoj, ona se kaj rasula kao prašina. Zašto? Jer vam mislim da Srlem je bio, imao snagu za koliko ljudi? Malo. Za 40 ljudi, sallallahu alaihi ve sellem. U vrijeme kopanja hendeka, Medina je oskudijevala u svemu. Oskudijevala su hranu. Kaže, kći od Bišra ibn Sa'ada došla je i rekla, mama je poslala malo hurmi da ti dadim. Ali Allahom poslanik sa selem je spriječio i kaže, šta ti hodi, kaže kćer vam, dođi. Šta si donijela? Kad donijela sam babi ručak, kad istresi ga meni u ruke. Mama sa selem je pružio pregršt. Pružio je pregršt. I ona je prosula hurme, a one nisu potpuno njegov pregršt. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, donesti im krpu. Stavio je krpu na zemlju i stavio hurme unutra i prekrio ih. I onda je pozivao sve ashabe. Kaže, pozovite sve ashabe. Bilo ih je koliko? Koliko? Ne, učestvovalo ih je 3000. Pa je sve nahranio. I svi koji su kopali, najeli su se od tih hurmi. Dakle, manje od pregršta. Hurmi. Dakle, još jedan od muđiza, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također, Džabir ibn Abdullah kaže, dok smo radili sa Allahom, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dok smo kopali hendek, na kraju dana osjetio sam glad, pa sam rekao, imam jednu ovčicu, pa ću je zaklati. Rekao sam hanum da pripremi nešto malo od, ko vam se to zove popara, ali nije popara. Arapi to pravi specijalno od suženo pečene juhki, a naslažu i onda ih zaliju sa masnom vodom. Pa sam rekao, pa ima su u svakom. Ona se kaže maslenca, nekoga se kaže, ta ja znam. Hele u niz.
I kaže, rekao je žen da pripremi malo te hrane. Za ovcu. I rekao je, Boži poslaniče, krijem sa mnom, pući da jedemo. A mama sa sen se okrijela, jednom čovjek rekao, kad je povič među ljudima, nek svi idu, kaže, kod Džavara Ibn Abdullah. Kaže, Džavara Ibn Abdullah, kaže, kad sam, kaže, ko umru? Nestalo me. Ne ima više, kaže, da se svi daju od jedne ovce, jer malo toga što je Hanuma pripremila za njih dvojicu, kaže, gotovo, ne ima me. Pa je Allah poslanik sa selem ušao na zagrebek kada je bila pripremljena hrana, pljucnuo je tri puta i onda je ušla grupa pa se najela pa išla i tako dalje dok se svi nisu najeli od jedne ovce i od malo te, kako bi rekli, ne znam već kako se zove, ta vrsta hrane. Ebu Hurajra radijallahu anhu pripovijeda, ispriješla se pred nas stijena u toku kopanja Hendeka. Nismo je mogli ništa, pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo kram i udario ga, a iz njega je poletla varnica. Zatim udario drugi put, još jedna, treći put, još jedna. Pa sam rekao Allahu poslaniče, zamijenio bi te za oca i majku. Kaže, šta je to što sam vidio ispod tvoje krampe dok si udarao? Kaže, jesi vidio, što se tiče prve, vidio sam da mi je podaren Jemen. Dakle, izašla prva svjetlica ili munja. Vidio sam da mi je podaren, odnosno otvoren, oslobođen Jemen. Što se tiče druge, osvojen mi je Šam i Magrib. Što se tiče treće, Allah mi je njome otvorio, odnosno dao mi da osvojim čitav istok. 10.000 boraca kada je okolilo Medinu. Možete zamisliti kakav je bio osjećaj. 10.000 ljudi na veoma malu, jer Medina nije kao što je danas. Dakle, nije to grad kao što je danas. Bio mnogo manji. Međutim, ono što ih je iznenadilo, dakle, djelomično što ih je iznenadilo, jest bio kanal. I u stvari, kanal ih je ispričao da je ne uđu u Medinu. Jer su imali nijet da napadnu Medinu. Tako da nije došlo do nekih velikih okršaja. Osim što je na nekoliko mjesta pokušalo neko od konjanika, kao što je Krime ibn Ebi Džehl, pokušao da uđe sa konjanicima, ali su ih odvratili i u više navrata, dakle, dok su pokušali, odbili su njihove napade. Međutim, glavnu ulogu koju je odigrao je bio Mes'ud, Nu'aym ibn Mes'ud. Nu'aym ibn Mes'ud kaže Boži poslaniče, ja sam, a bio od plemena Gatafan, ja sam skoro primio islam. Hoćeš im dopustiti pa da ih, kaže, ja prevarim. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, varaj kako hoćeš, rat je varka. I to je jedan od tri slučaja kada je dozvoljeno čovjeku da slaže. A dozvoljeno da slaže kada? Da pomiri dva muslimana, ako se boji žene, i u ratu. Kaže, slobodno i varaj, rat je varka. Pa je Nu'aym ibn Mes'ud otišao kod Jevreja, kod Benu Kureyze. Kaže on njima, vi znate da sam ja vaš saveznik, vi znate da sam ja vaš prijatelj, vi znate da sam ja uvijek bio vaš dobar prijatelj, tako dalje. Kažu da reci, ja vas kažem nešto na savjetu. A to jeste da znate da je ovo vaša država, da je ovo vaš grad, da je ovo vaše mjesto. Ako izgubite bitku, Kurejši i Gatafan će se pomoći odašli u svoje mjesta, a vama je ostati sa Muhammedom i njegovom vojskom. Ako izgube, znači da je Muhammed s.a.v. dobio da je dobila njegova vojska. A Nu'aym ibn Mes'ud kaže, niko nije znao za moj islam. Kaže, ako izgubite, on odošli, vi ostavite, valja vam se susret ponovo sa Muhammedom i sa ashabima, njegovim prijateljima. Kaže, jest, pa šta nas savjetiš? Kaže, tražite od Kurejši i od Gatafana, nekam dadu nekoliko zarobljenika. Da bi bili kod vas kao sigurnost, da vas neće ostaviti na cjedilu. A onda je otišao kod Kurejšija i kaže, Jevreji će tražiti od vas kao zaštitu nekoliko ljudi da ih predaju Muhammedu, da ih Muhammed pobije kako bi se oprali od onoga što ste vi učinili. To jest, došli da napadnete na Medinu, uzeste njih kao saveznike i oni su sad upali u problem. Zato doći kod vas da uzmu nekoliko ljudi da bi se zaštitili. Pa im kaže, ne dajte. Pa je ošao kod Gatafana, plemena Gatafana, isto im to rekao.
je vrijeme i rekao, ako vam ne budu dali, znajte da su vas prevarili. A ovima je rekao, nipošto im ne dajete, da će im Mohamed, pa će Mohamed ubiti. Zavadi pa vladaj. Zavadi pa vladaj. Noajmi me sudi, zavadi pa vladu. I onda se Noajmi ibn Mesud povukao. Zatim su Jevreji poslali svoje zaslanike kod Kurejšija i Gatafana. Kažu, dajte nam nekoliko ljudi. Kao, zašto? A Ebu Sufija i njegova vojska kaže, ne, sutra se borimo. Kaže, ne, sutra je subota. Sutra je subota, sutra se mi ne bojamo, odnosno mi subotom ništa ne radimo. Nego subotiramo, dakle odmaramo se. Sabotiramo. Subotar se nazive. Kaže, sutra ništa ne radimo. Ali zauzvrat vi dajte nama nekoliko ljudi, kao zašto da nas nešto sve na cijelu. Kaže, mi vam nikoga nećemo dati. Onda su Jevreji vidjeli da su ovi prevarili, oni su vidjeli da su ovi prevarili. I saveznici se rasturili, odnosno razišli su se. Allah subhanahu wa ta'ala je na saveznike poslao jak vjetar. Do te mjere da niko nikoga nije mogao prepoznati. Dakle, sjedili bi čovjek do čovjeka, isto kao što vas dvojica sjedite, jedan drugom nisu lice vidjeli. Ja svaki put pitan je li ko išao na Hadž na Umru. U arapskom svijetu, kod nas je magla, kod njih je šta? Prašina. U njih se prašina digne. I stvarno ne vidi se ništa. I onaj ko izađe u vrijeme prašine, mora se okupati stotinu puta nakon njih. Dakle, toliko se uvlači čovjek u kosu, uvlači se u odjeću i tako da. Isto kao što je kod nas magla. Ali u njih se prašina digne. Prašina se digla, vjetar je puhao, izobarao im je šatore, izvrnuo im je lonce, dakle hranu i tako dalje. Tako da nisu bili kadar ništa učiniti. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je okupio ashabe i kaže, ko će mi otići kod naroda, dakle, kod nevjernika, pa da me obavijete onome u kakvom su halu. Kaže, svi su ashabi se bojali. Puše, digla se prašna, ne vidiš kud hodaš, valja mi će neprijatelje otići, 10.000 ljudi tamo čeka. Kaže, pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao na mene. Ovaj hadis prenosi Huzejfe ibn Jeman. Kaže, pa Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao na mene. Ja sam ustao i otišao. Dakle, ušao sam provjerio da li se stvarno oni hoće i povući. Onda sam, kaže, sjeo među Kurejšije. Jer nismo vidjeli. Kaže, čuo sam Ebu Sufjan kako govori, neka svako kraj sebe uzme onog svog prijatelja za ruku. Neka vidi komu je, dakle, ko do njega sjedi. Pa sam pitao jednom kako ti doviš kada je tako i tako. Da znam kraj koga sjedim. Jer nisam ničije lice vidio, niti je mene i ko vidio. I onda je primir, dakle, vidio je da se pripremaju da napusti samu bitku. Samim tim bitka je završena. Kažem, na jednoj i na drugoj strani nije bilo da neki veliki okršaja, iako je sam došao do vrhunca, opkoljenja Medine, od čega se ashab normalno, i prepali. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se povukao sa ashabima normalno u kuće, ali dok je skidao sa sebe oklop, došao mu je ko? Džibril alejhisselam. Kaže, Muhammede, jesi li, kaže, pustio oružje? Jesam. Kaže, ustani, uzmi ga i krenite na Benu Kurejza. Pa Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao i rekao ashabima, nema odmora, nego krenite na Benu Kurejza i neka niko od vas ne klanja ikindi osim u plemenu Benu Kurejza. Tako da su neki ashabi držali se toga i zbog onoga što im se desilo u putu, došli u Benu Kurejza tek posle jacije. Dok su neki klanjali na vrijeme. Ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije pokudio stav ni onih, ni onih. Jer oni su poslušali Allahov poslanika, dok oni drugi koji nisu poslušali šta? Čuvali su namaz u njegovo vrijeme. Tako da su neki klanjali na vrijeme u putu, dok su oni koji su stigli u Benu Kurejza posle jacije i klanjali kindiju tek posle jacije. Pohod na Benu Kurejza također bio 5. godine. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je u tog puta prema Beni Kurejzi pitao neke od ashaba da li je ko prošao kraj vas. Kažu, jeste, prošao je Dihje el-Kelbi. Dihje el-Kelbi, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, to je Džibril, otišao da prepadne Benu Kurejzi. Jer
Džibril ima u zadatak da kada Mamislav Selem krije na neki grad, odnosno na neko mjesto, na neko pleme, da za taj grad zatrese. Zašto? Da bi ubacio strah u njihova srca. Mamislav Selem kaže, potpomognut sam čime? Strahom, strahom. Pomognut sam strahom na udaljenosti od koliko? Mjesec dana hoda. Jer dakle, kad Mamislav Selem krene, 30 dana treba doći do nekog mjesta, već ga se neprijatelj počne bojati. 30 dana prije što Mamislav Selem dođe. Mamislav Selem ih je opkolio, odnosno držao opkoljene 25 dana i noći. Kejab ibn Esed, njihov velikan, dakle, njihov pogladica, kaže, ja ću vam preporučiti tri stvari. Ako jednu prihvatite, dakle, govorio je svojim Jevrejima, ako jednu prihvatite, bit će vam dobro. Kaže, ima da prihvatite, ili da prihvatite islam, nakon čega će vam Muhammed oprostiti sve, prijeći preko vaših rđavih dijela, preko vaših posvata, što ste bili sa saveznicima, što ste izdali, dakle, Muhammeda, ili ćete da pobijemo žene i djecu, a onda da se borimo, ili ćete, kaže, učiniti grijeh to što ćete se boriti subotu. To što ćete se boriti subotu. Kažu, što tiče islama, nećemo. Nikad nismo kada htjeli ga ni prihvatiti, nećemo ga prihvatiti. Što se tiče djece i žena, ako ih, kaže, pobijemo, kakav je, kaže, hajr u našem životu? On im kaže, pa naćemo druge žene i dođemo drugu djecu. Dakle, koliko je bio ahmak da žrtvuje žene i djecu tek tako bez potrebe. Nego su odabrali da se bore subotom, a subotom on vjeruju da bilo što da učini subota, posebno što se tiče rata, da taj dan nikad se neće boriti, da neće biti ponižen, pa i Allah subhanahu wa ta'ala i poniziju, odnosno Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je savladao, a onda šta su zatražili Benu Kurejza? Zatražili su da im presudi neko od Ensarija. Onaj koji im je presudio, odnosno oni su tražili presudu od Sa'da ibn Mu'aza. Sa'd ibn Mu'az je bio bolestan. Sa'd ibn Mu'az je bio bolestan, ali ustao je i došao kod njega. Kaže, kad su ga vidjeli, poharali su i žene i djeca njemu plačući. Mislići šta? Da će on ih spati, da će ih izvući s problema. Međutim, Sa'd ibn Mu'az došao kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže, što se tiče muškaraca, ja smatram da ih treba sve pobiti. Što se tiče žena i djece, porobiti ih. Žena i djecu, porobiti. Pa je Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem rekao, presudio si, kaže, presudom iznad sedam nebesa. Dakle, Allahov subhanahu wa ta'ala presudom, koji je već Allah subhanahu wa ta'ala bio i odredio. Bilo ih je 600-700. Ibn Hišam kaže, oni koji žele da malo preuveličaju stvar, kažu bilo ih je 800-900. Pa su u grupama bili doveden do jedne malo dolinice, bili bi spuštane, onda bi bili udarani iza glava, odnosno iza vrata. Dakle, bili bi linčovani svi. Žene i djecu su prodali na trgu, dakle, odveli su ih van Medine na neku tržnicu i prodali su ih za... Zašto? Za oružje. Kad mame se vesele, vodite i prodajte ih za oružje. Tako da su završili Benu Kurejza, jer su prekinuli ugovor sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, izdali su ga pored ugovora koje je napravio odmah nakon dolaska u Medinu. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ono što je ostalo, dakle, od plijena, što su uzeli za roblje od plijena, podijelio je među ashabima, tom prilikom je dao konjaniku tri dijela, a pješaku je dao jedan. Jer kako stoji u odnosno u fiku? Konju pripada jedan dio, je li tako? Konjani, odnosno ovom je dva, a pješaku pripada samo jedan, zato što on ulaže više truda. Dobro. Nakon toga, Sa'd ibn Mu'az je umro. Džibril alejhis salam je došao kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je umro Sa'd ibn Mu'az, i to u gluho doba noći, kako bi kod nas rekli, i rekao mu, Muhammede, ko je ovaj mejit
koje su mu otvorena sva nebeska, sve nebeske kapije. Ko je taj med koji su otvorene sve nebeske? Muhammed sa svem ustao, krenuo pa sad ovoj kući i našao ga je, dakle, da je preselio. Muhammed sa svem, govoreći o njegovoj smrti, kada je čuo munafike kako su nosili njegovu dženazu, dakle, svi oni koji su ponijeli dženazu, među njima je bilo i munafika. Pa su rekli, nismo nikad nosili lakših čovjeka. Ko je od vas nosio mejta? Mejt je strašno težak. Strašno težak. Kaže, nikad nismo nosili lakših čovjeka. Muhammed sa selom je bilo krivo. I on kaže, njega nosi i drugi mimo vas. Dakle, nosili su ga meleci. I da znate, rad njegove smrti zatresao se arš milostivog. Od njegove smrti zatresao se arš milostivog. Tu ćemo doći u ispit. Kad su ga ukopali, Džabir ibn Abdullah pripovijeda, bili smo sa Allahom poslanikom, pa je Allahom poslanik sada sam rekao Subhanallah, a mi smo rekli Subhanallah, pa je rekao Allah Ekber, pa smo rekli Allah Ekber. Sad smo rekli Allahom poslaniče, zašto donosiš tespih? Kaže, Allah poslanik kaže, kabur ovog vašeg prijatelja je se stisnuo, a to se zove kaburski stisak. I da je ikome, i da je ikoga mimoišao ovaj stisak, mimoišao bi Sa'da ibn Mu'az, ali ni njega nije mimoišao. Znači, svakog menta, svakog čovjeka, njegov kabur će se stisnuti, shodno njegove vjeri, kod nevjernika, mi smo o tom pričali, rebra će proći jedna kroz druga kao dva češljana prepletete, kod vjernika će to biti manje bolno, da nas Allah sačuva od kaburskog stiska. Na Hendeku, molim? Šehidi neće imati kao. Na Hendeku od muslimana preselila su šestorica, a od mušrika preselila su, odnosno poginula su, ili crkla su, trojica. Na taj način, kaže, Medina je očišćena. Allah subhanahu wa ta'ala odbranio Medinu od saveznika, a zatim Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je očistio također Medinu od posljednjih Jevreja. Tako da u Medini više niko od Jevreja nije ostao. Sallallahu ala sayyidina Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. 22. povod je bio na Beni Lehjan. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je sakupio ashabe da bi napali Beni Lihyan. Beni Lihyan, plemena, ako se sjećate, kad su ubili Hubejba i grupu ashaba, šestorcu ashaba, to su tražili da pošli sa njima daje, pa je Muhammed se poslao, pa su ih pobili. Međutim, Beni Lihyan, kada je Muhammed se došao na domak njihovih staništa, pobili su brda, sakrivši se među stijene, među planine, tako da im Muhammed se sa ashabima nije mogao ništa, jer kad se popili na planine, nema više bitki. Što se zove Sina Djeba? Beni Lihyan, takvo pleme, ime im. I ne vjerujem da je, ja mislim da je Lihyan jedan čovjek. Lihyan, ime čovjeka Lihyan. A drugo je Lihyan, Lihyatain. Benu Lihyatain. Bilo, mislim, to što ti kaže dvije brade. Dobro. 23. pohod je bio pohod... Kako je 22. bio bitka na Hendeku? Jeste, jesmo tamo. Tako smo išli. Dobro, 24. povrat. Nadi Qared. Nadi Qared. Ujejna ibn Hisan napao je na jednog od Ensarija, ubio ga, njegovu ženu, oteo i poslanikove, sallallahu alejhi ve sellem, mužjake deva, dromedare, pokrao. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je nakon što je Selam ibn Amr ibn Akva napao na njih, dakle, pošao u protivnicu, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je poslao 80 konjanika da pomognu Selam ibn Akva i da vrate, dakle, konje i ovu otetu Ensariku. Nekoliko su njih ubili, dakle, ubili su nekoliko mušrika, vratili su nešto konja, dok su ostali od njih
pobjegli, a ashabi su se vratili. 25. pohod je bio na Beni Mustalik. Ova bitka se desila kod Murejsije. Murejsija je izvor. Murejsija je izvor. I to 6. godine u mjesecu Šabanu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, odnosno do njega je doprlo da se Benu Mustalik sakupljaju, organizuju, grupišu da napadnu na Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i Medinu. Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da sa ashabima izađe i susreo se sa Benu Mustalik kod Murejsija. I tu ih je pobjedio. Dakle, pobjedio je Benu Mustalik. Jedan dio njih je ubijen od pripadnika plemena Benu Mustalik. Ostali su bili zarobljeni. Tada je bila zarobljena i Džuverija bint Harith. Džuverija bint Harith, poslanikova sallallahu alejhi ve sellem, žena. Naime, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada ih je zarobio, ostavio je Džuveriju i rekao jednom ashaba, čuvaj, pripazi. Pa ashabi su znali da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je već odvojio za sebe. Zatim je došao njen otac da je otkupi. Došao je njen otac da je otkupi. I poveo je deve. Ali kad je bio nadomak Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, dvije deve su mu se dopale i kaže, ne mogu ih pokloniti poslaniku. Ne mogu ih pokloniti Muhammedu. Kad ostavit ću i ove ostale ću dati. Kaže Muhammed, ovo su deve za moju kćerku, Džuveriju. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, neće moći. Ako mi kada dovedeš i one dvije što se kada sakrije tamo u neđe iza brda, kada daći ti. Kada je to što si rekao, ne možeš znati osim što te Allah obavijesti. Svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da si njegov poslanik primio i islam. A onda je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vratio mu njegove deve, vratio mu kćerku i šta? Zaprosio je. Pa su ashabi rekli, kako to da je tazbina Allahovog poslanika bude kod nas roblje, pa su ih sve pustili. Kaže Aisha radijallahu anha, kaže, nijedna žena nije više donijela beričeta svom narodu kao što je Džuverija, rad koje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem oslobodio čitavo pleme. Oslobodio čitavo pleme, a svi su primili islam jer je njihov klavešna Harith primio islam. U toj bitci, dakle, u bitci Benu Mustalik, pardon. Jedan od ashaba posvađao se sa drugim. Tako da se prepirali, dakle, ensari i muhadžiri. I došlo do kulminacije događaja. Dakle, došlo je do međusobne bitke. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidio šta se desilo. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidio šta se desilo, da bi ih smirio, on kaže, kupite se i krećemo. I to krenuo u vrijeme kada nikad nije kretao sa vojskom, to jest u žestokoj vrućini. Pa je putovao čitav dan i čitav noć i sutradan, dio dana dok ih, kaže, sunce nije ispržilo. Zašto? Da ih umori, da nemaju vakta za tuču i svađu. Razdvojio je, vojska kreje, razdvoji se, karavana. Kad je razdvojio i umorio ih, kad su došli, popadali su kad je na sunci pospao. I niko nije imao vremena da se bije. Tada je Abdullah ibn Ubej ibn Selul rekao, vidi, kad je nahrani psa, on će te ujesti. Dakle, udebljaj psa, on će te ujesti. To je, dakle, njihova poslovica. Mi smo ih, kaže, nahranili, dali smo im svoje metke, dali smo im kući, iako Abdullah ibn Ubej ništa nije dao nikome. Kad dali smo im utočište, oni nas sada napadaju. Oni nas sada napadaju. Kad se vratimo u Medinu, časnik će istirati poniženog. Ome se sada mi prešutio. Omer ibn Hatam šta kaže? Pozri poslaniče, pusti da kaže skinem glavu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, nemoj Omere da ne posle narod priču kako Muhammed ubija svoje ashabe. Neko će reći, svi ashabi su bili munafici, kao što tvrde šije. Svi ashabi su bili munafici. Dokaz tome je da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem za Abdullah ibn Ubeja, za koji Kur'an kaže da je munafik, rekao, nemoj Omere da ne bi ljudi pričali da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ubijao svoje ashabom svoje drugove. Kako ćete im odgovoriti? Allah je dobro, nama je pažnje sad. Jedno.
drugu, nešto konkretnije od toga. Nešto konkretnije, reći ne ide prihvati šijate, ne ide prihvati ni Kur'an, ni ajet, ne ide prihvatiti ništa. Onda bi ovi koji to govori imali bi opravdanja za svoje riječi, kazali bi evo, poslanik je ubija. Mi smo rekli definiciju Asaba, najjednostavnije što znači Asaba. Znači, definicija. Vjero i umro na tome. Vjero i umro na tome. Abdullah ibn Ubej nije vjerovao, nego bio munafik koji je krio u sebi kufr, a očitovo iman. Dakle, ako ste ikad raspravili sa šijama, primijećite da on pobija ono što ne dovedete s Kur'an, jer za njega je Kur'an šta? Krivotvorena knjiga. Ne možeš mu navoditi dokaz iz Kur'ana. Ne vodiš mu ono što je njegov, sa njegovu pamet možda. Ono, znači šta je čučurka? Jel čučur? Ne male kokice, koka i bjedni mali što se nedoraste. E toliki u njih mozak da bi... Kako kaže cvrko, jel? Ne znam, negdje kaže cvrko, negdje čučur, negdje džuđo, negdje tako dalje. Dakle, njihov mozak nije dospio više od džuđnog cvrcarcevog mozga. Kad se vratili u Medinu, Abdullah ibn Ubej ibn Selul, dakle, sin od Abdullaha, se zvao također Abdullah. Čuo je šta je njegov otac rekao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, šta je rekao ashabima. Kaže on, Allahov poslaniče, dopusti mi da ubijem svog oca. Dopusti mi da ubijem svog oca, a nemoj dozvoliti Božji poslanik da ga ubije nekog ashaba, pa da ja ne mogu podnijeti da ubijem toga ashaba. Znači, neću moći podnijeti da neko ubije mog oca. Ali kad ja mogu podnijeti da ga ubijem ja. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, nemoj, pa mu je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem prostio, prešao preko toga, a onda Abdullah Ibn Abdullah kaže, u Medinu neće ući, dok Muhammed se ne dozvoli. U Medinu neće ući, kad ja ću ga prebiti. I onda Muhammed se ga pozva, kaže, Abdullah, pusti svog oca Abdullaha, neka uđe u Medinu. Dakle, nije ga mogao ubiti, ali kada napad ću ga, neće ući u Medinu, zato što je on rekao da će časni ugledni istirati poniženu. Pa neka on, kada bude ponižen, što je ponižavao poslanika i ashabe. Dakle, tu su bila mjerila kod njih, mjerila imana, nije bila mjerila ljubavi, očinske ili sinovske ljubavi jednog prema drugom. Taman. Na povratku iz bitke Beni Mustalik, ashabi su običavali kada je putovali, kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem putovao sa svojim nekim žena, da stavljaju je u nosiljku. Dakle, majku prvo stavljaju u nosiljku, onda bi nosiljku stavljali na deju. A Aisha radijallahu anha pripovijeda. Pa kaže, bila sam plaho mršava. Tako kada bi sjela u nosiljku i kad ne bi sjela u nju, maltene ne bi bilo neke velike razlike. Ali u bitci, kad sam se vraćala sa Benu Mustale, iz bitke Benu Mustale, ošla sam porad sebe da obavim nuždu. Kad sam se vraćala, primijetila sam da mi je ogrlica spala. Pa sam se vratila na ono mjesto gdje mi je spala. Znali su da sam otišla i mislili su da sam se među vremenom vratila i niko nije mogao da provjeri. Dakle, nosilci. Digli su nosiljku i stavili su je na devu i otišli. Ja iša kad se vratila, vidjela da nema nikoga. Kaže, umotala sam se u svoj ogrtač i legla sam kao na pijesak. Legla sam na zemlju. Naišao je Safwan ibn Mu'attil. Kad je vidio, kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Svi smo Allah, svi se njemu vraćamo. Safwan je pitao, majku pravovjerni, šta te je to spriječilo, zašto nisi došao sa njim? Ja ništa nisam odgovarao. I to kaže, prepoznao me zato što me je znao prije nego što je propisan bio hijab. Kad ništa nisam odgovarao, on je shvatio, kaže, pustio je svoju devu, naredio je da deva klekne i odmah ko se kaže uzjaši. Kad sam uzjahala, vratio se u deju za povodac i nastavio put. Kad su došli u Medinu, Abdullah ibn Ubej ibn Selul, kad ih je vidio, kaže, tako mi Allaha, niti je spašena od njega, niti je spašena od nje, učinili su blud. Tek tako je samo rekao. Ome sallallahu alejhi ve sellem je to teško palo, a Aiši radijallahu anha, isto tako nije bilo jednostavno. Kaže Aiša, pa sam počela da obolijevam od toga što je narod prenosio od Habira. Ličila me, ili kako kada kao vidjela me, moja mati Umur Ruman, a zvala se Zainab bint Abd Duhman. Kaže, Umur Ruman me je vidjela, pomagala mi i tako dalje. Allahu poslanik nije mi se obraćao, nije ošte sa mnom
razgovarao. Pa sam rekla, Boži poslaniče, hoćeš li me pustiti da prijedim kod svojih roditelja, pa da mi bude malo lakše i da moja mati čini hizmet? Pa mi je dopustio. Nije ništa rekao, nego samo dopustio da odem kod svojih roditelja. Međutim, niko od njih nije mi govorio ništa. Dakle, ni otac, ni majka nisu mi govorili, habere, šta se dešava u Medini. A Medina je brujala da je majka pravovjernih učinila blud. Zašto? Jer Abdullah ibn Ubej ibn Selul je izmislio i potvorio je za blud. Zašto? Jer kad je vidio kako dolazi, ništa on prvo nije palo na drugo, nije palo na pamet, osim da je potvori za blud. Prošlo je 20 i nekoliko noći, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dolazio, niti me obilazio. Jednom prilikom je, kaže, ušao i kaže, Aisha, pokaj se Allahu, ako si to učinila, priznaj ako si to učinila i pokaj se Allahu, Allah će prići preko tvojih rđavih dijela i zaboravit ćemo to. Kaže ona, ja ne mogu, pitala je roditelj, ćete vi odgovarati ili ću ja odgovarati? Jer red je kod Arapa da ne priča prvo dijete, nego da priča prvo roditelj. Kaže Ebu Bekr i Umar Roman, ništa nisu odgovarali. Ništa nisu odgovarali. Pa rekla, Boži poslaniče, ne mogu priznati nešto što nisam uradila. I ne mogu se pokajati za nešto što nisam uradila. Nemam se kaj zašto pokajati. Ne mogu se kaj pokajati u prazno. Onda je zaplakala i rekla: "Fe sabrun džabin, wallahu musta'an 'ala ma tasifun." Lijepi sabor, lijepo strpljenje. Allah je sve mogući za onoga što vi iznosite. Dakle, misleći na lažove. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u tom trenutku došla je objava. Kaže, pa sam vidjela kako se spustio, pa smo mu poturili jastuče pod glavu. Jer kad dolazila objava, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se odvaja od ovoga svijeta. Molim, oko legovi, ko zaspa. Nemoj mi se ufijskih fora, Paolo, trans, tamo, vamo. Ne, samo mi interesuje. Kako? Odvojio bi se do ovog svijeta, sallallahu alejhi ve sellem, otežao bi i zažmirio bi. A onda bi mu se lice oznojilo. I na njej, i znali bismo, kaže o svoj pripovijedaj, znali bismo da mu se, da mu je došao Džibril. Zatim kada je došao, odnosno kada je završila se objava, kaže, raduj se Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala je objavio tvoju nevinost. Zatim je naredio da se Mistah ibn Uthafe, Hasan ibn Thabit i Hamne bint Džahš, dakle ovo troje, Abdullah ibn Ubej ibn Selul su bili zagovornici, četiri svjedoka. Da se ovo troje kazne. Kakva je kazna? Koliko? 10 udaraca za potvoru vjernica čedni. Pa su bili izbičevani i time. A ona je molila Allaha, gospodaru moj, molim te objavi svom poslaniku ono što će mene očistiti, učiniti nevino i što će muslimani čitavog života svojih dana učiti u svojim namazima znajući da sam ja nevina. Dok današnji čifti ovog umeta šije tvrdi da je počinila blud i potvaraju i nazivaju je bludnicom. Čućete to od njih, kako u javnosti iznose nimalo se ne stidići. Iako mi teorije tako nikad nećemo prihvatiti. Iako ne prihvati Kur'an i Sunnet, može im se samo jedna stvar reći. A to jest, da Allah subhanahu wa ta'ala za svog poslanika sigurno nije dozvolio da mu se umanji njegov ugled ne putem prijatelja, to jest ashaba, niti putem njegove porodice, to jest njegovih žena. Tvrde za ashabe šta? Šta tvrde šije za ashabe? Da su bili lažovi, da su bili zlomčavi, da su bili nepravedni, da su učinili nepravdu Ali, da su učinili Ehl Bejt nepravdu, da su Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učinili nepravdu, da su ga prisilili, da je morao šut, da je morao trpiti, tako dalje. A onda, kao takvi šta, nisu mogli prenijeti nama islam, da bi nam poturili islam kakav? Obožavanje Zoro Azteka. Molim? Tako da je završena i tema o potvori. 6. godine po hidži, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio se sa 700 ashaba, a neki kažu sa 1400 ashaba, da krenu u Meku da obave umru. Pa je poveo 70 deva kao šta? Kao kurban. Pitanje. Kako to da obavi umru i da kolje deve kad kod umre nema klanja?
kako da je poveo Davida i kolji kad se kod umre ne kolju kurbanu, nego se kolju za hadž. Molim? Ne, oni su krenuli da obave umru. Kaže, krenuo je u Zilkade kao mu'temir, odnosno da obavi umru. Kaže, poveo je, Ibn Hišam kaže, poveo je kurban da bi im dokazao u putu da nije krenuo u rat. Jer kad ga vide, neće znati zašto je krenuo, ali kad vide da je poveo kurbane, to jest da zakolje rad Allaha subhanahu wa ta'ala, iako je bila umra, znači da nije došao radi rata. Međutim, Kurejšije se prepale, odnosno uzburkala se Meka, to jest mislili su da će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa ashabima ući naglo u Meku, osvojiti Meku, pobiti ih i protjerati i tako dalje. Poslali su Bedila Huzaija. Da pregovara sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekao: "Muhammede, ti znaš da ti Kurejšije neće dozvoliti da uđeš u Meku tek tako. Neće dozvoliti da ih prevariš, neće dozvoliti uopće da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ja nisam došao da ratujem, ja nisam došao da se borim, nego došao sam veličajući ovu kuću. Došao sam veličajući ovu kuću, pa da me pustite." Međutim, nisu ništa dogovorili, zatim su poslali Makreza ibn Hafsa. Isti razgovor je tekao između njega i poslanika, isto kao što je tekao između njegovog prethodnika. Zatim su poslali Halisa ibn Alkamu, također Halis ibn Alkame. Kaže, Kurejši ti neće dozvoliti da uđeš naglo u Meku, neće ti dozvoliti da povedeš rat protiv njega. Muhammed se kaže, ja nisam došao da ratujem, ja sam došao veličajući ovu kuću. Također su poslali Urveta ibn Mesuda. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa svoje strane poslao Kurejšijama Haraša ibn Umeju. Haraš ibn Umeje, dok je došao u Meku, napali su ga, rasporili su stomak njegove devi sabljom i njega pokušali uhvati da ga ubiju. Al Haraš se oteo i pobjegao. Nakon toga Kurejšije su poslale 40 ili 50 špijuna da provjeravaju kud se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kreće sa svojom vojskom, odnosno kud se kreće sa ashabima. Ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je preduhitrio pa ih sve pohvatio. A onda ih je pustio, odnosno oslobodio da bi im dokazao šta da nije došao da ratuje. Zatim Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Osmana ibn Affana. Pa je rekao, najprije pozvao Omera ibn Hatab, kaže Omer ibn Hatab, idi u Meku, prenesim haber da sam došao na umru. Kaže Omer ibn Hatab, Bože poslaniče, ja se bojim. Jer ti znaš kad mene vide, da znaće zašto sam ja došao. Neće im, kaže, povjerovat, nego će, ubit će me. Kaže Bože poslaniče, sada selam, onda ostane Osman ibn Affan, to što je Osman ibn Affan bio poznat po blagosti. Kaže, Osmane, spremi se, ideš u Meku. Tada su dakle dočekali Osmana, saslušali njegov ono što hoće i ono što njemu rekli, ako hoćeš da tavafiš oko ove kuće, tavafi. Osman ibn Affan kaže, ne, ako neće tavafiti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ja sam neću ni ja. Dakle, on ima prednost tome, njega slijedimo. Neću. Onda su ga kaže, ti ćeš ostati kod nas. Šta? Ko što bi rekli, uhapsili su ga, jel? Uhapsili, zatvorili su ga. Kad je vijest došla do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, nećemo se kloniti sve dok ne uzmemo narod, to jest dok ih ne uklonimo skroz. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao na poznatu prisegu Bejatu Ridvan. Tada su svi ashabi dali prisegu osim jednog. Zvao se Džed ibn Hajs. Dakle, Džed ibn Hajs nije dao prisegu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, Bejatu Ridvan. Bejatu Ridvan je bila dakle da se oslobodi ko? Osman. Dakle, neće ostupiti, dakle, da se vratiti Medinu dok ne oslobodi Osmana, radijallahu anhu. Zatim, Kurejšije su, nakon toga događaja, poslali Suhejla ibn Amra. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, Allah vam je olakšao
dolazi vam čovjek sa kojim ćemo se dogovoriti. Sama riječ Suhail, znači sehl, odnosno lahak, odnosno onaj koji donosi olakšicu sa sobom. Kaže, Ibn Hišam kaže, pa je sehl preporučio i rekao, Muhammede, ti znaš da te neće pustiti, da nećeš moći ući, da te neće dozvoliti da naglo uđeš, da ne osvojiš, nego vrati se ove godine, pa ti preporučujem da dođeš druge godine. Sljedeće godine Kurejši će se 3 dana povući iz Mekke, tako će ti i tvoji ashabi moći ući i obaviti umru bez smetnje. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je pozvao Aliju radijallahu anhu i kaže, piše Alija, bismillahirrahmanirrahim, Suhejl ibn Amr kaže, ne, ne znam ja kaj šta je to, nego piši, bismike Allahumme, u ime tebi, Allah. Ja ne znam to šta je bismillahirrahmanirrahim, piši bismike Allahumme. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, dobro. Kaže, piši Alija, pa je Alija napisao. Zatim kaže, piši, ovo je ono što se dogovorio Muhammed, Allahov poslanik, sa Suhejlom ibn Amrom. Kaže, ne. Ja sam svjedočio da si ti Muhammed, ja se ne bi, kaže, borio protiv tebi. Nego piši svoje ime i ime svoga oca. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, piši ono što se dogovorio Muhammed ibn Abdullah sa Suhejlom ibn Amrom. A to jeste da nema ratovanja 10 godina između Kurejšija i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A onaj ko dođe Muhammed od Kurejšija bez dozvole svoga staratelja, da će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, odnosno, ja kažem sallallahu alejhi ve sellem, ovo se ne spominje, ali sama navika da kažem Muhammed, ne mogu da kažem bez sallallahu alejhi ve sellem. Vraći ga Kurejšijama, a onaj ko dođe od Muhammeda Kurejšija, dakle ko otpadne, neće ga vratiti. Međutim, ashab se uzburka, dakle smetalo im je to, odnosno smetalo im je takav dogovor. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, 10 godina nema dovoljno da se dobro oporavimo, da dobro odradimo za davu. Zatim, ako neko otpadne od nas pa ode njima, takav nam i ne treba. Ako se neko od njih odluči da dođe nama pa ne može doći zbog ugovora, Allah subhanahu wa ta'ala će njemu dati nagradu za boravak među nevjernicima. I tako dalje. Mnogi, dakle, propisi, odnosno mnogo ono što vam sam sve govorio, bilo je dobro za muslimane. Zatim se muslimani složili sa onim što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem potpisao. Međutim, pojedinci od slabih, dakle, tako se zvali mustadafin, slabi muslimani u Mekki, nije im odgovaralo što su ostali. Među njima je bio Ebu Besir Utbe ibn Usaid. Došao je sa Ahnesom i Azharom. Ahnes i Azhar, njegova 2 prijatelja. Došli su kod Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekli, Boži poslaniče, u Mekki ne možemo ostati, došli smo kod tebi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne, ja sam potpisao ugovor, njima se morate vratiti. Kaže Ebu Besir, dobro. Ako ne mogu kod tebe, tamo neću, ja odam svojim putem. I Ebu Besir se sakrio u brda i to na putu Meka, Šam. I niko nije prošao od Kurešija da ga Ebu Besir nije uhvatio i ubio. I kad su Kurešije vidjeli koliki je belaj, a okupio oko sebe 70-80 ljudi koji su pobjegli iz Mekke, kod Muhammeda nisu mogli, sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije htio prihvatiti ugovora, i svi su išli kod Ebu Besira, bili su muslimani, prihvatali islam i odlazili iz Mekke. I kad su Kurešije shvatile šta se desilo, kažu, Muhammede, onu tačku da nam ne vraćaš muslimane, nju ćemo kaj prikrižiti, kaj neka ostanu kod tebe. I onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dozvolio Ebu Besiru da dođe u Medinu sa svojim, dakle, prijateljima koji su primili islam. Što se tiče žena koje su primile islam, žene nisu bile spomenute u ugovoru, nego Allah subhanahu wa ta'ala objavio poslaniku, a ona koja te dođe od vjernica, kao muhađirka, provjeri njen iman, tako da je do kraja ajeta. Nakon ovog ugovora, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odlučio se da napadne Hajber. Šala, još malo, nećemo još puno. Koliko sati, ne vidimo odavno sati. 4 minuta do 8. Tamam. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se odlučio da napadne Hajber. Hajber je predstavljao kao mjesto, predstavljao je tvrđave. Dakle, pokrajina Hajber predstavljala je tvrđave, a bila je veoma bogata i poznata po uzgoju čega?
Hurmi. Kao obično. Najprije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem otvorio, odnosno osvojio tvrđavu Naim, zatim Hamus. I tog dana, dakle, to, kada su napali na Hajber, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je zabranio pojedine stvari. Zabranio da se ide šta? Meso, domaće mlaca. Zatim je zabranio mutu brak. Zatim je zabranio da se jede sve ono što ima kanđe, životinja, ptica i ono što ima očnjake od jel, hajvana. Kao što je zabranio prodaju plijena dok se ne podijeli među ratnicima. Na kraju su ostala dvije utvrde, to je Vatih i Sulalim. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem Hajber je držao koljen nešto više od 10 dana. Umar ibn Khattab je u nekoliko navrata pokušavao, ali nije uspio da osvoji ova utvrđenja. Zatim je Ebu Bekr pokušao također nije pošlo za ruku. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sutra ću dati zastavu čovjeku koji voli Allaha i njegovog poslanika, Allah će njegovim rukama osvojiti ove utvrde i on ne bježi, dakle ne bježi sa bojnog polja. Seleme kaže, dakle Seleme pripovida, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Aliju, a oči su mu bile zatekle. Dakle, zatekle su mu bile oči, jer vi znate kad vas promaha udari, kako se oči mogu zatvoriti. Isto tako, klimu, kad probite klimu, desi vam se prehladiti se nešto. Isto tako se Aliji desilo na putovanju na boravku Hajberu, zatvorili smo se oči, pa ga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao, potrnjao mu oči i onda je progletao. Zatim mu je dao zastavu i rekao uzmi ovu zastavu i idi sve dok Allah ti ne otvori, odnosno dok Allah ne dadne da ih osvojiš, to jest otvrde. Kaže, Alija je krenuo i trčeći. Dakle, nije malaksalo, nego je krenuo trčeći. Sve dok nije došao do ovih utvrda, napao je sa njima, a jevreji su, odnosno povikao je, otvorite, odnosno predajte se, primite islam, predajte se, primite, jel? Znate šta vam je smrt? Kažu, ko si ti? Kaže, ja sam Ali ibn Abi Talib, jedan od jevreja, kaže, zar ste se uzdigli? Jer riječ Ali znači uzdignut, uzvišen. Kaže, zar ste se toliko uzdigli? I onda Ali radi Allah anhu je krenuo, kaže, ispao mi je štit i u bitci ga više nije našao. Pa je nadomak sebe našao jedna vrata i uzio ih i ponio. I sve do kraja bitke se borio. Čitav dan se borio sa tim vratima, koristio ih kao štit. Kaže, nakon bitke, naše šestorca smo prišli tim vratima, nismo ih mogli samo krenuti ovako na drugu stranu. Koliko su bila teška. Ali radi Allah anhu bio je strašno jak. Ove hadise spominju Buharija i Muslim kao opet odgovor šijama, to jest da nisu skrivali vrijednost Alije radi Allahu anhu kao što tvrde. Nakon toga, dakle, izginuli su oni koji su izginuli. Hajber je pao, osim kao što je ostalo na kraju ove dvije utvrde, Steh i Sulalim, pa su ponudili Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem primirje, odnosno dogovor. A to jest da sve ono što oni pripreme, odnosno od hurmi i od usjeva, da dadnu pola Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a da ostavi pola za sebe, pa im je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dozvolio. Nakon te bitke, Zeynep bint Harith se raspitivala šta Muhammed sallallahu alejhi ve sellem najviše voli da jede. Dakle, sklopljeno primirje, nema više ratovanja, tako dalje, vama pola, nama pola. Pripremili su za Muhammed sallallahu alejhi ve sellem večeru. Zeynep bint Harith se raspitivala, kažu, najviše voli plećku, pa je nagurala u plećku otrova. A onda, kada su sjeli da jedu, Bišr ibn Bera je uzio zalogaj, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uzio ispinu, zato što Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došla objava. Bišr ibn Bera je umro, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada je umirao, kaže, i danas dan osjećam kako mi se criva trgaju od otrova koji sam pojio na dan Hajbera. Dakle, toliko je bio jak otrov. I on je nju pozvao, kaže, šta te je navjelo da to mi učiniš? Kaže, htjela sam da te provjerim. Ako si kraj od kraja, dakle, ako čovjek koji želi kraljevstvo, koji želi vlast, odmah bi, kaže, umro od otrova. Ako si poslanik, doći ti, kaže, haber iz sa nebesa. Kaže, mojim sam sene, ješi. Dakle, pustio je, nije ju kaznio, dok je Biš ibn Bera preselio.
između ostalog, jedan od čobana po imenu Esved došao je kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: "Ponudim islam." Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponudio mu islam, a on ga prihvatio. Kaže: "Allahov poslaniče, ja imam pod svojom rukom stoku, ona pripada tom i tom čovjeku, ja mu je moram vratiti." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Samo je, dakle, otjeraj od sebe, ona će se vratiti svome gospodaru, to je svome vlasniku." Kaže, pa je bacio kamenčić, odnosno bacio kamenčić na njih, na stoku, i ona je otišla dok nije ušla u tvrđavu. A onda je sišao i borio se protiv Jevreja sve dok nije bio ubijen. Zatim smo prišli da mu klanjaju, dakle, dženazu. Prišli smo sa Allahom poslanikom, Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okrenuo od njega na drugu stranu. Pa smo rekli: "Allahu poslaniče, zašto se okrenuo od njega, a nijednog namaza nije klanio?" Jer je primio islam, krenuo odmah u boru. Kaže: "Sad su sa njim njegove dvije žene od Hurija." Dakle, nagrada koja slijeduje svakom šehidu odmah nakon što ostavi ovaj dunjaluk. Tako da je završena bitka na Hajberu. Nakon bitke na Hajberu, nakon sporazuma između Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i Kurejšija, Džafer ibn Abi Talib se vratio iz Abesinije i oni muhađiri koji su ošli u drugoj hidži, zato što je već islamska država ojačala, imali su sigurnost, odnosno imali su razloga da se vrati svojim kućama, odnosno da se vrati u Medinu. Wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.